Započet ćemo jutarnji program, ovaj deo od 7 sati, evo nešto pre 7, sa jednom fenomenalnom slikom. Pogledajte ove mlade dame sa moje desne strane, kako su obučene. Mažoretkinje iz Crne Gore, iz Herceg Novog, došle su nam ovde, naravno zajedno sa predsednikom opštine Herceg Novog, Stevanom Katićem, i članom organizacionog odbora praznika Mimoze, Zoranom Živkovićem. Dobro jutro. Organizuje se, ja verujem, već tradicionalno Dani Mimoze u Herceg Novom. Kako to sve izgleda? Kako izgleda ta vreva kada krenu ti dani? Oni traju mesec dana. Ove godine je to od 14.2. do 15. Od 14. februara do 14. marta. Kako to sve izgleda? Hoćemo prvo vas da čujem, da čujemo prvog gradonačelnika. Pa dobro, evo, moram zaista da kažem da je praznik Mimoze najprestižnija manifestacija u Crnoj Gori sa tradicijom već 51. godinu. To je praznik koji je za vrijeme nebivše Jugoslavije bio, da kažem, jedan od glavnih brendova turizma, odnosno turističke destinacije. Danas, evo, mi održavamo i dalje, da kažem, tu tradiciju. Predstavljamo se ovdje u Srbiji, u Beogradu. Mi smo sinoć imali poslije nekoliko decenija i maskinbal u Beogradu, gdje je zaista bilo zapaženo, gdje su nastupali, da kažem, naši prepoznativi Novljani, koji su također, dakle, zabavljali sve Beograđane, prije svega mislim na Dragoljuba Đuričića, na Vlada Georgijeva, naše klape koje su bile ovdje u Beogradu. Tako da mi se pripremamo i najavljujemo, dakle, ovim povodom praznik Mimoze, koji, kao što ste i rekli, počinje 14. februara i završava se 14. marta. Ono što je također naša misija, to je da karavan praznika Mimoze nastavlja nakon Beograda put i za Mađarsku, gdje će se predstaviti Mađarima, nakon toga i Sjevernu Makedoniju. I ono, da se vratim na ovo vaše pitanje, kako to kod nas izgleda? Kako to izgleda? Jel sve ovako divno miriše kao kod nas u studiju ovoga jutra, poštovani gledaci? Žao mi što ne može preko kamere da se oseti miris kako nam miriše sad studio na Mimozu. Pa upravo tako. Kada je ovaj region, kada je Evropa okovana snijegom, u Herceg Novi vas čekaju lijepi dani, sunce, mimoza, riba, vino, sve ono što je, dakle, kod nas tradicija, sve ono što se priprema godinama unazad i ono što je, da kažem, prepoznatljiv dio sadržaja praznika Mimoze, to su te naše pučke svečanosti. Pored ovih koncerata o kojima će vam govoriti i gospodin Živković ispred organizacionog odbora, tu su svakako, dakle, fešte od ribe, mimoze i vina, koje okupe na desetine hiljada ljudi tog prvog vikenda kada se... Ko sve obično dođe u Crnu Goru za dane Mimoze, gospodine Zorane? Mogu stvarno reći čitav region, znači, ne samo iz Crne Gore, nego i sa prostora bivše Jugoslavije. Nekoliko zadnjih godina dolaze nam gosti iz Mađarske, zatim Austrije, Njemačke, tako da je Herceg Novi tada pravo jedan internacionalni grad sa puno turista. Prostima, to se da je sezona u jeku kao u avgustu. Tako da, što kaže gospodin Katić, praznik Mimoze najbolji promoter turističke ponude ne samo Herceg Novog, nego i Crne Gore. I tih mjesec dana sve cvjeta ovako divno kao je ova Mimoza. I svi dolaze. Mi ćemo sad imati priliku da vidimo kako to izgleda slikom kada krene festival. Pored mene je Radmila. Radmila, dobro jutro. Dobro jutro. Radmila, koliko dugo, nešto uvijek tako kada vidim, kad sam gledala mažoretkinje i u Kotoru, pošto tamo često letujem. Jeste. Uvijek sam se pitala koliko vi vežbate, kako izgledaju ti treninzi? Pa ti treninzi u principu zajedno tako što naravno imamo sve naše koreografije, vježbe, imamo, da kažem, često treninge, s obzirom da imamo, da kažem, i našu muziku i sve to treba lijepo da se uklopi, da kažem. Sve to treba da izgleda cakom pakom. I pod konac. Pod konac, tako je. Jer mi smo kao otprilike neka ženska vojska, da kažem. Tako da mi marširamo, promarširamo kroz grad. Ovdje marširate u Beogradu, evo sad vidim u Knjezi Mihajlovoj, ali to fenomenalno izgleda. Lepo si to rekla, kao ženska vojska, pa da. Tako je, tako je. Pošto samo muškarci, mi možemo i vidjeti u vojsku. Da. Aleksandra, šta ti kažeš? Je li teško biti mažoretkinje? Je li vodite računa o ishrani? Šta jedete tokom dana? Kad ležete da spavate? Je li zaista kao u vojsci? Pa nije baš kao tako, ali da zahtjeva dosta odricanja i dosta truda i požrtvovanosti, da kažem.
ako volite nešto, stvarno nije teško, ali mislim, ne pazimo na ishranu i to, ali treba da se ima neki red povodom toga isto. Da li momci i dalje više vole mažoretkinje nego, na primer, obične, klasične vaše drugarice Crnogorke koje nisu to što vi jeste? Jel padaju Crnogorci na uniformu tu žensku? Pa šta znam, mogu da kažem da jesmo, da kažem u tom pogledu. Je opet lijepo i zanimljivo je vidjeti mažoretku, ali ne bih rekla da je to sad neka toliko razlika. Mislim da su stvarno sve djevojke dobrodošle da dođu kod nas, tako da, da budu dio našeg tima i da vide eto kako je lijepo predstavljati grad. Lepo. Na lep način, a zanimljivo svakako. Da. Niste mi samo odgovorili koliko dnevno se trenira? Pa otprilike su to treninzi od po 2 sata, tako da, mislim, zavisi. Naravno, imamo intenzivnije treninge pred početak praznika Mimoze, jer tada, da kažem, smo eto najangažovanije, ali u principu imamo nastupe evo i pred Mimozu, tokom karavana, tokom, da kažem, tih promocija, a i kasnije, da kažem, s obzirom da eto, smo poznate, da kažem, onako, predstavljamo grad. Eto. Lepo. Zorane, ko će sve nastupati? Koje naše velike zvezde će se naći na danima Mimoze? Evo, ja sam gledala prospekt. Da. Ja sam oduševljena kom sve dolazi. Pa na otvaranju, na samom otvaranju 51. praznika Mimoze nastupit će jedno od najvećih muzičkih zvijezda, ne samo, mogu slobodno reći, Balkana, Lepa Brena. Lepa Brena dolazi, evo vidim. Jeste. Nakon toga nastupaju Vlado Georgije, Petar Grašo, Aco Pejović, Magla Joki Band, jeste, Goran Karan, Magla Band, zatim naši sugrađani Klape Stari Kapetan i ove divne mažoretke, imat ćemo prilike ponovno da ih vidimo. I naravno na zatvaranju fešte Željko Joksimović na kraju. Jeste. I Željko dolazi. Da, znači imamo dvije velike, stvarno velike zvijezde. U muzičkom segmentu ove godine smo potrudili da nastupaju iz čitavog regiona najveće muzičke zvijezde. Da, to sam zadela da prokomentarišem. Zaista vam dolazi iz čitave, da kažem, sa područja stare Jugoslavije ljudi dolaze, zvezde dolaze da nastupaju. Da li postoji neko ko je omiljeni pevač? Šta mislite? Pa ja već vlada veliko interesovanje za Lepu Brenu. Za dvije godine nije, ja ne pamtim, 90. neke da je bila u Hercegovini posljednji put imala koncert. I to se sa velikim interesovanjem očekuje. To je na otvaranju. I sami tim što je na otvaranju, već bit će veliki broj gosti iz čitavog regiona, jer to je možda i najposjećeniji, kao što je rekao gospodin Katić, sutradan je ta velika fešta od Mimoze, ribe i vina na Hercegovinskoj rivijeri. A šta to podrazumeva konkretno? Pa podrazumeva da sam na dijelu Hercegovinske rivijere, na potezu Kumbor, Đenović, Baošić, naši vrijedni domaćini i domaći se spremaju ribu, peku ribu, ujutru krenu rano, zatim se služi vino, pivo i naravno cvijet Mimoze. I tu po nekoj procjeni tako 10 do 15.000 gosti u čitavog regiona dođe i naravno, ako je posluženo s vrijeme, što se nadamo da hoće, stvarno jedan pravi mediteranski ambijent i upravo očekujemo i zbog Lepe Brene i zbog ovog velike ove međunarodne fešte, da to je najudarniji dan kad su u pitanju turisti i ono da ne zaboravim, te večeri je kad je ta velika fešta od ribe Mimoze vine, prvi ovogodišnji maskenbal, za koji uvijek vlada veliko interesovanje, a za dobru atmosferu pobrinut će preko 300 izuzetno kreativnih maski u institutu dr. Simo Milošević, tako da je to jedan pravi vikend koji čime se i na najbolji način otvara ova cvjetna manifestacija. A zašto baš Mimoze? Ali ona ima neko posebno značenje? Pa to ljudi koji su onako bili jedni vizionari turistički, oni su došli na ideju prije 50 godina da upravo taj cvijet koji je specifičan, samo raste, uspije na Mediteranu, Italiji i dijelu Južnog Jadrana, eto da bude jedan simbol i iz godinu u godinu ta manifestacija se povećala, pa su to počeli s tome, imamo i za sada nezaboravljene sportske događaje, obilje nekih sportskih turnira u judo, u karate, u futbalu, u košarci i najznačajniji da ne izostavim, to je međunarodni plivački miting Montenegro Mimoza Cup, koji se ove godine je jubilarni 25. A jedna od novina je, kako reče gospodin Zuber, koji inače je autor i tog mitinga, da ove godine po prvi put očekujemo plivače iz afričkog kontinenta. Naime, nastupit će nekoliko plivača iz Nigerije. Da.
A koliko ljudi otprilike poseti Crnu Goru tada, ali imate neki podatak, ili Herceg Novi, kada su ovakve svečanosti u pitanju? Pa svi kapaciteti su popunjeni. Svo vrijeme trajanja praznika mimoze. Recimo samo kada je u pitanju plivački miting. Što takmičara, što tehničkih lica, što roditelja, preko 500. Zatim kada je u pitanju judo također, skoro do 700. Znači svaki ovaj događaj, ne samo umjetnički, nego i sportski, privlači veliki broj gostiju, tako da krajnji bilans vidjet ćemo kad prođe, ali to sigurno se mjeri na desetine hiljada u vrijeme trajanja tih mjesec dana. Stevane, što je još važno da se istakne? Ono što ste sad postavili, ovo pitanje vezano za sam simbol mimoze, zbog čega mimoze? Zašto? Dakle, kada su turistički radnici prije nekih 50 godina razmišljali kako da se popuni ta praznina, odnosno nedostatak samih sadržaja tokom zimske turističke sezone, tada se postavljalo, odnosno uvijek se postavlja pitanje da su novembar, decembar, januar i februar, odnosno i mart mjeseci kada ta sezona nije na neki način onakva kao što je sama ljetnja turistička sezona i kada dolazi veliki broj turista na Crnogorsko primorje. Tako da smo mi, tad zapravo je praznik mimoze kao i danas počinja u januaru i februaru mjesecu. To je, dakle, da kažem, produžetak sezone na način da sezona počinje ranije nešto nego što je to u ostalim gradovima. Ne samo Crne Gore, nego, da kažem, i ondašnje Jugoslavije. Vi ste imali tada, dakle, u Herceg Novom ogroman broj turista u februaru, u martu mjesecu i mi težimo i nastojimo i mislim da smo uspjeli da vratimo veliki broj turista tokom februara i marta mjeseca i da na sam taj način krenemo sa novom turističkom sezonom. Jer po završetku praznika mimoze, 15. marta, najveći hotelijeri već su sklopili aranžmane sa tur operatorima. Dolaze veliki broj gostiju već od 15. marta, 1. aprila i Herceg Novi je, da kažem, grad koji se vraća tamo gdje mu je nekad i bilo mjesto da ta sezona traje nekih 8-9 mjeseci, što je, da kažem, da i očekivamo. Radmila, da li je čast biti mažoretkinja? Pa mislim da svakako jeste, jer da kažem, uvijek postoje neka pravila. Znači, postoje pravila, da kažem, eto što, kao što ste pitali u vezi linije, da kažem, i mora da se bude uspješan i đak i sve, ali svakako da kad si simbol grada i prilazi ti toliko turista i stvarno je lijepo osjećaj. Izvini, samo posljednje što si rekla. Stvarno je lijepo osjećaj, kažem, prijatno je stvarno i osjećate se posebno, da kažem. Kao mažoretkinja. Tako, kao atrakcija. Da. Hajde još jedan put da spomenemo da je to festival koji traje od 14. februara do 14. marta. Šta treba ljudi koji planiraju da dođu u Herceg Novi na ovako veliku svečanost i na ovaj festival? Šta treba da ponesu sa sobom? Samo dobru volju i lijepo raspoloženje. A što se tiče, ona ima nekoliko mimoze, ima nekoliko segmenta, tako da je, recimo, u umjetničkom segmentu, tu je 53. Hercegnovski likovni salon koji je najznačajniji, najprestižniji likovni događaj, ne samo u Crnoj Gori, nego u regionu. Zatim, dvije pozorišne predstave, Lepa Brena, projekt koji je nedavno premijera Bitev teatra iz Beograda i predstava Ekvinocio Crnogorskog narodnog pozorišta u režiji Ivice Kunčevića. Zatim imamo promociju knjige našeg sugrađana Nikole Malovića, Galeb koji se smeje i Veče klapske pjesme. To je jedna izuzetna divna manifestacija. Pravi naziv je Veče mediteranske pjesme gdje učestvuju klape iz čitave Crne Gore, a ove godine gost je klapa Iskon iz Dalmacije. I naravno da ne zaboravimo jedno od lajtmotiva ove čitave manifestacije, to su karnevalske svetkovine, znači karnevalska povorka sa suđenjem noskom u karnevalu i spaljivanje. Znači njemu se sudi za sve neke nedaće iz prethodne godine i obično je presuda da ga spale. Tako, to je najinteresantnije za naše najmlađe sugrađane koji... Vjerujem da oni koji dođu i koji posete festival mimoze da će biti u potpunosti zadovoljni što muzičkim repertoarom, što ovim i likovnim, jer i to je važno da se pored pozorišnim, muzičkim i naravno sportskim. Hvala vam puno. Hvala i želim vam svu sreću.